Evo nas ispred gimnazije Svetozar Marković i opštinsko takmičenje u matematici. Naime, ova pandemija hara, pa smo razdvojili ovo takmičenje na Dušan Radović. Tamo su peti i sedmi razred, a šesti i osmi su u gimnaziji Svetozar Marković. A kako to u gimnaziji? Pa imaju specijalna odljenja, sedmi i osmi razred. Osnovci pa se našli u gimnaziji. Da vidimo šta rade takmičari osnovne škole Dušan Radović. Evo, tu je Dunja, tu je Nikolina, Janko, Jovana, a Kristijan i Aleksandar su tu. Nego, čega? Dobro, evo i atmosfere. Gimnazija Svetozar Marković. Evo, tu smo. Evo, došao je Vuk, tu su i osmaci, evo i Tunjaković i Kristijan. Tu su tate i mame. Evo ga i Darko. Novak, šampion. Gde si šampion? Ajde, srećno. A, tu su Jelka i Mija. Dobro. Kad ne žele. Dobro, svi su lepo raspoloženi, još samo da zabeleže dobre rezultate. Da snimim da si došao. Evo je Petra, dobar dan. Evo moj kolega. Evo počinjem deca i da ulaze. Dobro, idem da dežuram. Pozdrav! Evo nas da poželimo sreću našim učenicima na takmičenju. Mnogo sreće i uspjeha učenicima na takmičenju. Moj kolega Denić. Moj kolega Aca Jovan Krstić. E pa, srećno, deco. Srećno. Stigao kući, rezultati su objavljeni, pa da saberemo utiske. Evo mojih učenika, 10 učenika, i od njih preliminarno plasiralo se za okružno takmičenje njih osmoro. Bravo, čestitam. A posebno čestitamo Jelki, koja je uradila 4 tačna zadatka. Slede je Vuk, Jovana, Nikolina, Mija, Petra, Janko, Kristijan, a za Aleksandra ćemo se boriti, vidjet ćemo da li možemo uložiti žalbu, i Dunja više sreće sledeći put. A evo i ukupne tabele za šesti razred i vidite, Jelka je druga, Vuk je i Jovana su sedmi i osmi, Nikolina je 15. 25. Petra, 26. Janko, Kristijan 52. Tunjaković 69. i Dunja od 109 učesnika. Bravo, bravo, bravo. Da proanaliziramo malo i zadatke za šesti razred. Evo, tu su sa leve strane, s desne strane je ključ za bodovanje. I ajmo da vidimo ukratko samo. Prvi zadatak glasi: petina oštrog ugla i jednaka je trećini oštrog ugla, pravouglog trougla, i tako da se uporede. Naravno, ovo je jednostavan zadatak. I polovina mojih učenika ih je rešilo prvi zadatak. Samo treba nacrtati sliku i naspram veće stranice, veći ugao i kontra. Odredi najmanji sedmocifreni broj, naravno i za ovaj zadatak su se snašli njih sedmoro, bravo! Naravno, kad vidite ovakav zadatak, deljivost sa 45 je deljivost sa 9 i sa 5. 9 puta 5, 45. U trećem zadatku, koga su dobro takođe uradili, očigledno treba rastaviti na činioce i malo mozgati, kombinovati. Ali četvrti zadatak, osvojili smo samo 3 poena, Nikolina. Ovde treba paziti na proste brojeve. Obratiti pažnju na deljivost zbira, ali to ćemo doraditi na dodatnoj nastavi, pripremajući se za okružno takmičenje. 12. marta je okružno takmičenje. I peti zadatak su uradili Jelka i Petra. Bravo. A samo je trebalo
premestiti gornju stranicu dole da bi napravili razliku i dobijemo jednokokraki trougao. Sve u svemu, ponosan sam na ovu generaciju učenika svih, ne samo ovih sa dodatne nastave. I mislim da će sve biti u redu za okružno takmičenje. Imamo 3 nedjelje da se spremimo. Pozdrav i vežbajmo i kući samostalno, ne samo u školi. Veoma mnogo zavisi od toga koliko radimo kući. Ćao!